Bismillahirrahmanirrahim. Neka je hvala Allahu Đerlešanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i salam. Donosimo na poslanika Islama, Muhammeda sallallahu aleyhi ve sellem. Boga dragoga molimo da nam ukabuli ramazanske ibadete, jer ispratili smo još jedan mjesec, mjesec Ramazan, mjesec Allahove milosti i Allahova oprosta. Nastojali smo da u toku mjeseca Ramazana upražnjavamo ibadete, dnevne namaze, post, učenje Kur'ana, priređujući nekoliko hiljada iftara za najugroženije, kako na području Sandžaka, Preševa, čitave Srbije, posebno u Vojvodini, s posebnim akcentom na izbeglice koji se nalaze u Srbiji. Ispraćaj Ramazana i doček Bajrama budi osjećaj žala i radosti, žala za odlazećom prilikom posebne milosti svevišnjeg Allaha i radosti zbog uspješno obavljenog posta i drugih ramazanskih ibadeta. Snaga duhovnih i moralnih vrijednosti nad biološkim potrebama i strastima jedan je od izvora prava na punu slobodu dostojanstva i čast čovjeka. Odlazi nam Ramazan, tiho kao što je i došao, podsjećajući nas na prolaznost života na ovom svijetu. Kada melek Azrail dođe po našu dušu, izgledat će kao da nam je život kratko trajao. Plod Ramazana je ličnost jačeg karaktera, volje i odgovornosti kakva nedostaje savremenoj ljudskoj civilizaciji. Svako koji je proveo Ramazan sa Kur'anom, postom i zekijatom zaslužuje punu radost Bajrama, humanosti i Idul Fitra. Ovo je Bajram pobjede nesebičnosti i odgovornosti za sebe, svoju porodicu i zajednicu. Samo na istini, pravdi i dobru možemo graditi jedinstvo svoje zajednice i doprinositi uspostavi mira i stabilnosti na zemlji. U tom svjetlu svim pripadnicima Islama Bajram Šerif Mubarek Olsun sa željom da ga provedu sa svojim najmilijima.